Ove godine turistička patrola Tuzlanskog kantona je ponovo krenula sa obilaskom turističkih destinacija na području Tuzlanskog kantona. Prva posjeta bila je Kalesi, gdje je turistička patrola boravila na nekoliko lokaliteta kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa općine Kalesija. Cilj ove patrole je da vidimo da li se i šta se unaprijedilo u odnosu na prethodne dvije godine kad smo bili ovdje. To su naši planovi u cilju unapređenja turističke ponude i objedinjavanja turističke ponude Tuzlanskog kantona. Za razliku od turističke patrole koje smo provodili prije dvije godine, gdje smo obišli sve ono što je i potencijal i što nije stavljeno u funkciju turizma, ovaj godine smo se opredijelili da obiđemo samo lokalitete koji su konkretno u funkciji turizma i koji će u ovoj narednoj godini privući određene turiste u cilju postavljanja nekih viših ciljeva i davanja zadataka novoosnovanim turističkim zajednicama, ministarstvu i turističkoj zajednici Tuzlanskog kantona, za koju se podrazumijeva da vodi računa o tome zajedno sa Ministarstvom trgovine, turizma i saobraćaja Tuzlanskog kantona. Za ovaj put smo obišli dva nacionalna spomenika na području općine Kalesija. Radi se o staroj džami, Atik džami u naselju Ćive, koja je nacionalni spomenik, koja zajedno sa okolnim grobljem i kompleksom stare hrastove šumi, dakle ta džamija predstavlja jedan vrijedan kulturno-historijski kompleks koja je prilično obnovljena i u dobroj funkciji i za turističke posjete. Također nekropola stećaka u naselju Bulatovci je uređena prije nekoliko godina i kao nacionalni spomenik i kao uređena nekropola, dakle jedan solidan potencijal za razvoj turizma. Obišli smo i nekoliko lokaliteta prirodnog nasljeđa, radi se o nekoliko izletišta koja su zadnjih godina urađena, odnosno priređena za posjete. To su Pješevica, ovaj lokalitet pored rijeke Spreče, i Grabik na putu za u Memićima. Veliki problem je se i nerazvijena infrastruktura, posebno putevi koji vode do pojedinih turističkih lokaliteta. Samo ministarstvo ne raspolaže velikim novčanim sredstvima kad je u pitanju podrška nekih infrastrukturnih projekata u turizmu. Turistička zajednica Tuzlanskog kantona svakako raspolaže, međutim osnivanjem lokalnih turističkih zajednica 70% prihoda turističke zajednice Tuzlanskog kantona, koja je ostvarena na području određene općine, znači vraća se lokalnom nivou, odnosno vraća se lokalnoj turističkoj zajednici. Obzirom da općina Kalesija ima formiranu lokalnu zajednicu turističku, odnedavno glavni finansijer određenih projekata mora biti lokalna turistička zajednica. Unazad nekoliko mjeseci je formirana turistička zajednica Kalesija, cilj je da se pokažu turistički potencijali sa kojima raspolaže naša općina. Pa pazite, mi smo napravili neki godišnji plan rada kad je u pitanju turistička zajednica opštine Kalesija, i taj godišnji plan rada je tako finaliziran da svaka od tih tačaka koje radimo, onda na nju radimo poseban elaborat. Recimo, konkretno mjesto gdje se nalazimo je rijeka Spreča i Vis. Tu treba baš jedan vrlo ozbiljan elaborat napraviti da se sve to dovede u jedno pristojno stanje, da se dovede da mogu da dolaze tu organizovane grupe, bilo da je u pitanju ribolovo, bilo da je u pitanju ovo ili ono, ili evo paragliding koji je nekako krenuo na Visu i nadam se da će se nastaviti, ili da se napravi, čak ja sam bio u ideji da se napravi zipline style, da se omogući ovom stazom kojom idemo i koja prolazi iza Visa preko Jelovog brda, Gojčina i dalje tamo prema Živinčkim selima, da se napravi biciklistička staza. Kako su istekli iz turističke patrole prilikom posjete Kalesi, naša općina ima osnove za razvoj turističke privrede kao sve razvijene privredne grane današnjeg doba, te da je potrebno raditi na unapređenju turističke ponude, signalizacije i održavanju već uređenih izletišta.